Vlasnik Megdan Grupe Aleksa Balašević rekao je da je cilj da svako takmičenje u okviru te organizacije bude bolje od prethodnog i da će sedmi po redu Megdan, koji je zakazan za 5. april u Novom Pazaru, činiti 11 spektakularnih mečeva u mešovitim borilačkim veštinama i kickboksu. Prilikom obilaska dvorane Pendik, Balašević je podsjetio da su 4 Megdana održane u Novom Sadu, a po jedan u Sremskoj Mitrovici i Beogradu i da su tribine uvek bile pune. Istakao je da je glasanje na zvaničnom sajtu Megdan Grupe i putem društvenih mreža presudilo da Novi Pazar bude domaćin narednog takmičenja i da su ljubitelji borilačkih sportova iz Novog Pazara i okoline u velikom broju pratili prethodnih 6 Megdana. Biće 11 borbi, biće borci iz Novog Sada, Beograda, Novog Pazara, naravno domaćini. Izuzetno interesantno, Jusuf Hajrović, domaćin Megdana, me spojio sa borcem Amirom Dadovićem. To je, mislim, najuspešniji sandžački borac ikada. To je... On je od svoje sedme godine je u Americi, borio se na Bellatoru, na drugoj najvećoj organizaciji u svetu i to će biti onako jedna lepa stvar što on opet dolazi u svoje krajeve, u svoju čaršiju da se bori. Biće naravno borci iz Malija, Brazila, Francuske, Amerike, Nemačke, sve su to uglavnom mladi borci koji ćemo moći, da kažem, u nekom bliskom periodu da gledamo na UFC-u ili nekim organizacijama opet koje su naravno profitabilne. To je, Megdan je kao i u tenisu, jedan turnir koji nosi bodove za sledeće turnire i pre svega zaista jedan sportski festival koji prikazuje našu kulturu. Bila ona vojvođanska, bila ona sandžačka. Od 11 mečeva posebnu pažnju izaziva duel između Vasa Bakočevića i Francisca Albana Barija, popularnog Kroate. To je zaista meč koji je Balkan čekao. Borit će se Jusuf Hajrović, još uvijek mu se čeka potvrda protivnika. Borit će se Ahmed Krnjić, on je iz Zenice. I borit će se Ramazan Razakov, to je šampion Megdana iz Dagestana. On će se boriti sa borcem iz Grčke za pojas, mada mislim da Vasa i Kroata to, ne mislim konkretno za ovaj Megdan, mislim da u celom regionu tako jedna poželjna borba nije bila. Bar što se tiče društvenih mreža i tog marketinga, imali smo primjer Stefana Zvijera i Vasu u 2017. ali mislim da je ovo bar za jedno 30% jači marketing po pitanju zainteresovanih. Kad smo objavili, zaista publika u Novom Pazaru se toliko digla, dobili smo milione poruka zbog tog meča, vole Vasu, jedva čekaju taj meč i slično. I stvarno mislim da je, i što Vasa kaže, da je odabrana najbolja hala i destinacija za taj meč, tako vatreni, što bi se rekla. Direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović naveo je da je organizacija sedmog Megdana dogovorena na obostrano zadovoljstvo. Na osnovu dopisa organizacije Megdan, našem sportskom savezu i njihove želje da Novi Pazar bude predstojeći domaćin tako jednog velikog događaja za borilačke sportove, znamo da su u pitanju MMA mečevi i kickboks mečevi. Naša je želja, znajući da je grad Novi Pazar grad sporta i da imamo prevashodno puno ljubitelja koji su željni jedne prave borilačke scene koju očekujemo 5. aprila u dvorani Pendik. Zaista imamo velika očekivanja da posle dugo vremena u Novom Pazaru vidimo jednu kvalitetnu sportsku manifestaciju gdje ćemo vidjeti jedne borce, da kažem, najbolje iz zemlje i regiona.